Fabrika Soja Protein iz Bečeja ove godine završava značajnu investiciju, izgradnju pogona za proizvodnju tradicionalnih sojnih koncentrata, izjavio je za Agrodan izvršni direktor sektora prodaje Milanko Simić. Reč je o nastavku više faze prerade sojnih proizvoda, a to je korak ka razvijenijim i profitabilnijim proizvodima od soje. Tradicionalni sojni koncentrati je proizvod koji ima široku primjenu i koristi se za životinjsku ishranu, a samo u slučaju kada se konvertuje u teksturirane proizvode, može da se koristi za ljudsku ishranu. To ćemo vremenom, onog momenta kada krenemo sa proizvodnjom tradicionalnih sojnih koncentrata, polako sojnu sačmu prebacivati na proizvodnju i prodaju iz naše fabrike Victoria Oil u Šidu. Tako da će se vremenom, a mi očekujemo da je to otprilike do kraja ove kalendarske godine, sojna sačma više neće proizvoditi i prodavati iz Bečeja. Proizvodi od soje našli su se na tržištima 36 zemalja širom sveta, od zemalja Evropske unije preko država Ruske federacije, članica CEFTA i EFTA, do zemalja Bliskog i Srednjeg istoka i Severne Afrike. Tržište zemalja Evropske unije je najvažnije tržište na kojem se plasiraju proizvodi soja proteina. Na teritoriju Evropske unije odlazi preko 70% ukupnog izvoza. Sad, raditi nešto dalje, u smislu nekog krajnjeg istoka Azije ili eventualno Australije ili Južne Amerike, Severne Amerike, pitanje je troškova transporta, jer to je ipak na neki način jeftin proizvod, a skup transport, tako da u ovom momentu to nije izvodivo, mada samo nebo je granica, mi planiramo da snabdevamo ceo svijet. Baš kao i prošle i ove godine održano je predavanje o hranljivosti soje. Ono što je zanimljivo za naše proizvođače je kvalitet zrna, odnosno šta ono treba da sadrži kako bi moglo da bude upotrebljeno u proizvodnji hrane za ljude, rekla je diplomirani dijetetičar Franca Lešić. Poznate su 22 aminokiseline, soja ima 8 esencijalnih aminokiselina, to je ono što je izdvaja, da kažem, u grupu 5 svetih žitarica za ishranu. Značajno je da nema holesterola, pa je primjena u režimima ishrane gdje treba zaštititi srčani mišić, odnosno kod kardioloških bolesnika, također u režimima ishrane za snižavanje nivoa holesterola je dobra, pa i u režimima ishrane pri mršavljenju. Proizvodi iz konvencionalne poljoprivredne proizvodnje skuplji su i traženiji u svetu od genetički modifikovanih. Stoga je cilj soja proteina liderska pozicija u oblasti proizvodnje zdravstveno bezbedne hrane od non-GMO soje za ishranu ljudi i životinja.